Za 74% građana Srbije, Sjedinjene Američke Države su destabilizujući faktor u svetu, dok prema oceni 63%, odnosno 59% građana, Rusija i Kina imaju pozitivan uticaj na svetsku scenu, pokazalo je istraživanje Gallup Internationala u odnosu prema četiri supersile, SAD-u, Rusiji, Kini i Evropskoj uniji, koje je sprovedeno u 54 zemlje. Prema Gallup Internationalu, negativno mišljenje o ulozi Sjedinjenih Američkih Država i Rusije ima 56%, odnosno 52% od ukupno 52.494 ispitanika u 54 zemlje. SAD prema istraživanju imaju globalni net skor od -28, Rusija od -25, Kina od -11, dok jedini pozitivan rezultat beleži Evropska unija. Srbija je na trećem mestu od top 5 zemalja, čiji građani imaju pretežno pozitivan stav o uticaju međunarodne politike Rusije i Kine, dok su žitelji njene južne pokrajine Kosova prvi na listi onih koji najpozitivnije ocenjuju uticaj SAD-a i Evropske unije na svetsku stabilnost. Među prvih 5 zemalja koje dele mišljenje građana Srbije o Rusiji su žitelji Kazahstana, Rusije, Indije i Vijetnama. Ove dve poslednje su, međutim, među zemljama koje imaju i najpozitivnije mišljenje o SAD-u. Krajnje suprotne, odnosno izuzetno negativne stavove prema Rusiji i Kini imaju Finska, Kosovo, Australija, Španija i Velika Britanija, koja peto mesto deli sa Korejom. Finska i Austrija pri tome imaju izuzetno negativan stav i prema SAD-u. Najpozitivniji stav prema Sjedinjenim Američkim Državama ima Kosovo, potom Filipini, Albanija, Vijetnam i Indija, dok najnegativniji imaju Finska, Austrija, Turska, Švajcarska i Nemačka. 56% ljudi negativno vidi uticaj Sjedinjenih Američkih Država na svetske prilike. Najpozitivniji odnos prema kineskom uticaju, osim građana Srbije, imaju i građani Nigerije, Kazahstana, Pakistana, Gane i Jordana, a najnegativniji ispitanici koji žive u Koreji, Vijetnamu, Japanu, Kanadi, Meksiku, Australiji i Finskoj. Građani Kosova prvi su na svetu među onima koji imaju najpozitivnije stavove o Evropskoj uniji, potom slede stanovnici Albanije i Vijetnama, nakon toga su Gruzijci, Rumuni i Bugari. Evropska unija je destabilizujući faktor za svet po oceni žitelja Meksika, Rusije, Turske, Bosne i Hercegovine i Pakistana. Istraživanje je pokazalo da se stavovi o uticaju četiri vele sile razlikuju od zemlje do zemlje, kao i regionalno.